غرباء غرباء غرباء. U nedjelju 7. jula 2013. godine na Trgu nacije održat će se skup sjećanja na genocid u Srebrenici. Početak skupa je u 14 časova i trajaće do 18 časova. Pozivamo vas da učestvujete, da se zajedno sjetimo na Srebrenicu i žrtve genocida. نحن جند الله دوما دربنا. Za dodatne informacije pozovite 06 26 66 7035. ذكرنا زمانا يوم كنا سعدا في كتاب